Poštovani gledalci, počinje Globus, ovo su vesti za četvrtak 1. decembar. Prosvetari ujedinjeni protiv nasilja. Medicinska oprema uručena službi hitne medicinske pomoći. U akciji dobrovoljnog davanja krvi povodom Svjetskog dana borbe protiv HIV-a prikupljeno 70 jedinica krvi. U petak promenljivo oblačno i suvo, maksimalna dnevna temperatura 7 stepeni. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije organizovala je danas štrajk u 47 gradova Srbije, a sve sa ciljem da se skrene pažnja i od nadležnih zatraži rešavanje problema nasilja u školama. U 47 gradova i opština širom Srbije održan je protest prosvetnih radnika sa ciljem da se skrene pažnja javnosti i zahtevom da se u školama zaustavi svaki vid nasilja i da nastavnici dobiju status službenog lica. Jedan od tih gradova je i Kruševac. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije je najavila proteste prosvetnih radnika ne samo zbog ovog događaja koji je alarmirao čitavu Srbiju, nego zbog sveopšteg nasilja koje se dešava u školama. Više decenijama unazad mi ukazujemo na to da se nasilje postoji. Osim neke papirologije, koraka interventnih aktivnosti koje nastavnici vode, osim uključivanja tu roditelja, učenika, konkretnih stvari nije bilo. Ovaj događaj je ogolio celu priču. Ovaj događaj je osmelio nastavnike, roditelje, učenike da o tome pričaju. Svedoci ste da prethodnih dana na svakodnevnom nivou mediji, a hvala vam na tome, objavljuju ovo što se dešava. Sa druge strane, mi moramo da preduzmemo konkretne mere da ovo došli smo i doterali cara do duvara svi zajedno i roditelji, učenici i nastavnici, činioci ovog obrazovnog sistema insistiraju da oni koji donose odluke, a to su političari, sada konkretno urade prave stvari. A to je da promene zakonsku regulativu, da se oni koji su nasilnici kazne, bilo na kom nivou, rekao, učenici, nastavnici, roditelji, i da nose posledice za to što urade. Protestu prosvetnih radnika u Kruševcu pridružili su se i profesori tehničke škole iz Trstenika, članovi Unije. Mi smo došli ovde da podržimo taj skup i da oni podrže nas, tako da i koleginicu našu naravno. Tako da je takva odluka bila sa rukovodstvom Unije. Kakva je sad situacija u tehničkoj školi u Trsteniku? Situacija je i dalje napeta. Direktor je doneo odluku o isključenju iz škole na osnovu odluke nastavničkog veća. Čekamo dalje poteze ostalih institucija, ali nadamo se da će biti kako je donešena odluka. Kako je na skupu rečeno, jedan od predloga je i da se sindikati prosvetnih radnika ujedine u jedinstvenu komoru kako bi u narednom periodu zajedničkim snagama delovali. U okviru projekta jačanje kapaciteta zdravstvenih centara na Zapadnom Balkanu u borbi protiv posljedica pandemije virusa COVID-19, koji sprovodi Nemačka humanitarna organizacija ASB-a, donira fond Nemačke Nemačka pomaže, službi hitne medicinske pomoći Kruševačkog doma zdravlja, donirana je medicinska oprema, dva transportna EKG aparata i defibrilator. Opremu su direktorki Doma zdravlja Marini Kostić uručili predstavnici organizacije ASB uz nadu da će posvećenom osoblju znatno olakšati rad na terenu, a i u samoj ustanovi sa ciljem da se korisnicima pruži najbolja moguća usluga. Ova donacija nam mnogo znači zato što su to dva transportna EKG-a koje su preko potrebna i koje su veoma vredna i jedan defibrilator, pogotovo kada je u pitanju služba hitne medicinske pomoći. Ona znači ne samo našim pacijentima koji će dobiti kvalitetniju i efikasniju uslugu, nego i samim zaposlenim koji rade, koji će u službi hitne medicinske pomoći, koji će dobiti adekvatnu medicinsku opremu za pružanje usluga. Samim tim, mi ćemo povećati značajno procenat preživljavanja akutno obolelih i traumatizovanih pacijenata i sprečavanje komplikacija, što nam je jako bitno, jer ova služba u toku godine ima 7000 pregleda na terenu, 17000 pregleda u ambulanti. Radi se o hitnoj pomoći koja ima 20 lekara, 30 medicinskih sestara i 25 vozača i koja pruža hitnu medicinsku pomoć u prečniku od 50 km.
Na opremi su se, pored direktorke Kostić, zahvalili zamenik gradonačelnice Kruševca Aleksandar Jovanović, kao i načelnica službe hitne medicinske pomoći doktorka Marija Baltić. U zadnjih 10 godina i više imamo odličnu saradnju sa ASB-om i realizovali smo veliki broj projekata, počeo od donacije građevinskog materijala, poljoprivrednih i ekonomskih grantova, izgradnja seoskih kuća i drugih montažnih objekata namenjenih našim socijalno ugroženim stanovnicima i za kroz sve te projekte sigurno je više od 1 milion evra bila donacija ASB-a. Drago nam je kada i ovakvim stvarima možemo da pomognemo naš dom zdravlja. Grad Kruševac se svakako trudi da kroz različite i projekte i iz budžeta i naravno sredstvima organizacija pomogne naš dom zdravlja da im obezbedimo što bolje uslove za rad i što bolje uslove za brigu o životima naših sugrađana. Ja koristim priliku da se zahvalim na ovoj donaciji i da kažem da se radi o aparatima poslednje generacije koji su veoma senzitivni i beleže minimalne promene u srčanom radu, tako da nam omogućava da na vreme prepoznamo i za najkraće moguće vreme reagujemo i pomognemo bolesniku. Od početka pandemije u martu 2020. godine ASB pomaže medicinskim centrima u jugoistočnoj Evropi, a samo u okviru pomenutog projekta je za 7 medicinskih centara u Srbiji obezbeđena oprema u vrednosti od 63.000 eura. ASB nastavlja zajedno sa lokalnim organizacijama, sa IDC-om i sa drugim partnerima i planira i sledećih nekoliko godina nove donacije i nove aktivnosti u Kruševcu, pre svega usmerene na ekonomsko osnaživanje građana i otvaranje novih radnih mesta i podršku samozapošljavanju. Nemačka humanitarna organizacija je u Srbiji prisutna od 1999. godine. U periodu od 23 godine kroz preko 50 projekata pomoć je dobilo oko 70.000 osoba. Povodom Svetskog dana borbe protiv HIV-a u prostorima Crvenog krsta organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi na kojoj je prikupljeno 70 jedinica. 1. decembra obeležava se Svetski dan borbe protiv HIV-a. Crveni krst je tim povodom organizovao akciju dobrovoljnog davanja krvi, koja pored humanog ima i zdravstveni značaj, jer se uzeta krv testira na HIV. Ovo je redovna akcija koju organizujemo svakog 1. i 3. četvrtka u godini, od 8 do 14 časova svakog 1. i 3. četvrtka u mesecu, dakle redovne su akcije dobrovoljnog davanja krvi, a današnja je posebna zbog toga što posvećujemo 1. decembru Svetskom danu borbe protiv SIDA. Zbog čega? Zato što se krv pre nego što se koristi, sva donirana krv se testira i ovo je jedan od načina na koji možete da proverite svoje zdravstveno stanje, odnosno krv se testira i na HIV, i na hepatitis, i na druge viruse, tako da je idealna prilika da utvrdite ukoliko niste sigurni da li ste pozitivni ili ne. Svako davanje standardno podleže tim testovima na transmisivne bolesti. U tu grupu svakako spada i SIDA, kao što je hepatitis B, C i sifilis. Prilikom svakog testiranja, odnosno svakog davanja krvi, vrši se testiranje i to dvostruko testiranje, jedno u Zavodu za transfuziju krvi Niš, jedno takozvano NAT testiranje u Beogradu, tako da je nama primarni cilj da krv bude bezbedna, znači obezbediti bezbednu krv za svakog pacijenta. Ukoliko bude i najmanje sumnje na neku transmisivnu bolest, testiranja se nastavljaju, takva krv se izbacuje iz upotrebe i davaoca obaveštava. Od početka godine prikupljeno je preko 3000 jedinica krvi, što je značajno veći broj u odnosu na prethodnu godinu. Do kraja godine Crveni krst realizovaće još dve akcije dobrovoljnog davanja krvi, a ovom akcijom prikupljeno je 70 jedinica ove dragocene tečnosti. Prema podacima Regionalne privredne komore Kruševac za period januar-septembar 2022. spoljnotrgovinska razmena Rasinskog okruga iznosi 666,9 miliona evra. U odnosu na isti period prethodne godine, spoljnotrgovinska razmena u Rasinskom okrugu veća je za 29,8%, a u odnosu na prethodnu godinu izvoz je povećan za 32%, dok je uvoz povećan za 27%. U Rasinskom okrugu za period januar-septembar 2022. godine ostvaren je suficit u iznosu od 44,7 miliona evra. Ovakav trend naša privreda beleži od 2012. godine. Kontinuiran je trend i rasta izvoza i uvoza,
Iako posmatramo podatke iz 2012. godine i uporedimo ih sa podacima iz 2022. godine, za 9 meseci ukupna spoljnotrgovinska razmena je 3,5 puta veća. Naše kompanije osvajaju ne samo da povećavaju iznos i izvoza i uvoza, povećava se i količina robe koja se izvozi, ali i osvajaju se nova tržišta. Za 10 godina broj zemalja na kojima se plasira roba iz Rasinskog okruga je mnogo veći. U 2012. godini naše kompanije su osvojile 64 svetska tržišta, posle 10 godina sada imamo 84 svetska tržišta. To sve govori da postoji privredni rast i razvoj Rasinskog okruga. Najznačajniji spoljnotrgovinski partneri za naše kompanije su Sjedinjene Američke Države, znači naša roba se tamo izvozi, zatim Mađarska, Nemačka, Ruska Federacija, Ujedinjeno Kraljevstvo, Francuska i ostale zemlje Evropske unije, a najviše uvozimo iz Kine, zatim Nemačke, Turske, Hrvatske, Italije. Prerađivačka industrija u odnosu na 2021. godinu od 16 grana ostvarila je rast u 11 privrednih grana. U organizaciji Udruženja građana Etno Rasina realizuje se projekat Čuj me i vidi šta sve mogu i šta sve znam, a prvo u nizu realizovanih obuka je start-up obuka za preduzetništvo. Udruženje građana Etno Rasina otpočelo je realizaciju projekta Čuj me i vidi šta sve mogu i šta sve znam, koji je podržan u okviru regionalnog projekta Jačanje otpornosti starijih osoba i osoba sa invaliditetom tokom COVID-19 i budućih katastrofa. Tokom 9 meseci, koliko je predviđeno da projekat traje, biće organizovan čitav niz obuka i radionica, a realizacija projekta otpočela je start-up obukom za preduzetništvo. Obuku su držali predstavnici Agencije za regionalni razvoj Rasinskog okruga, koja je tog projekta ispratila od ideje do realizacije. Ovdje smo danas i sutra da im predstavimo korake u preduzetništvu, da im predstavimo raspoložive izvore finansiranja, pravne aspekte poslovanja, da se dotaknemo marketinga, ali ono što je bitno da im pomognemo, da im pokažemo koje sve institucije na nivou grada stoje im na raspolaganju, da im pomognu koliko žele da se otisnu preduzetničke vode, ko može da im pomogne, na čije vrate mogu da pokucaju, da ih osnažimo i da im pružimo sve relevantne informacije. Ovo je prva projektna aktivnost, slede je drugi, ali zaista reče vam veoma lepom i kreativnom projektu. Projekat Udruženja građana Etno Rasina se realizuje kroz partnerstvo sa osnovnom organizacijom gluvih i nagluvih Kruševac i međuopštinskom organizacijom slepih i slabovidih Kruševac. Stvaramo nova iskustva i drago nam je što smo se povezali sa Crvenim krstom i što imamo 9 meseci obuke za sve ovo i važno je to za osobe sa invaliditetom. Bike regionalnih ekopaga, kulinarstva, pa zainteresovali smo za sve regionalnike i vrlo rado učestvujemo u tome i baš nam je zanimljivo i družimo se i sve je to lepo naučiti. Inače, osim osobe sa invaliditetom, u projekat su uključeni i njihovi prijatelji, članovi porodice i druga lica iz redovne populacije, a ovaj projekat je finansiran od strane Evropske unije, Austrijske agencije za razvoj i Austrijskog Crvenog krsta, dok projektom koordinira Crveni krst Srbije. Na državnom prvenstvu u ritmičkoj gimnastici, koja je proteklog vikenda održana u Svilajncu, članice kluba Zvončica iz Trstenika osvojile su prvo mesto u 4 starosne kategorije. Članice kluba ritmičke gimnastike Zvončica iz Trstenika osvojile su prvo mesto u 4 starosne kategorije na državnom prvenstvu koje je proteklog vikenda održano u Svilajncu. Uzeli smo učešća na državnom prvenstvu C program grupnih vežbi ritmičke gimnastike koje se održalo 27. sad novembra u Svilajncu. Učešće na tom takmičenju uzelo je ukupno 25 klubova iz cele zemlje sa brojem nekde oko 770 takmičara koji su u grupnim vežbama prikazali svoja znanja i umenja. Mi smo konkretno nastupili u 4 uzrasne kategorije sa 7 ekipa, ukupno 85 devojčice uzelo učešće iz Trstenika na tom takmičenju. Ovo je jedan veliki uspeh. Da li ste očekivali prvo mesto?
Pa s obzirom da već godinama uzimamo učešća na tom državnom prvenstvu koje se održava u novembru i posle u martu mesecu tekućih godina, očekivali smo uspeh, ali ovo do sada najveći uspeh od postojanja kluba, znači u svih sedam ekipa uzeli su prvo mesto u te četiri uzrasne kategorije. Pa impresivan rezultat za naš klub koji dolazi iz jednog malog grada i takmiči se sa klubovima koji imaju dugogodišnju, više decenijsko iskustvo u radu sa decom i u ritmičkoj gimnastici, tako da ja mislim da ovo je jedan baš veliki uspeh za ovako mali grad kao što je Trstenik. Bavljenje sportom od najranijeg uzrasta je imperativ u 21. veku kada većina dece najviše vremena u jednom danu provede u sedećem položaju. A ritmička gimnastika je izuzetno dobar izbor. U hali sportova u Trsteniku pružaju odlične uslove, a uspesi koje postižu dokaz su valjanog rada i truda. I za kraj gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. U petak promenljivo, oblačno i suvo, vetar slab istočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura 1, maksimalna do 7 stepeni. U subotu suvo uz manji porast temperature i promenljivo oblačnost sa sunčanim intervalima. Duvaće umeren jugoistočni vetar u Pomoravlju i Podunavlju, a u ostalim krajevima slab jugoistočni, istočni i severoistočni. Pritisak iznad normale. U nedelju dolazi do naoblačenja sa kišom koje najpre zahvata jugozapadne i zapadne predele, a zatim i ostale krajeve u toku popodneva i večeri. Temperatura iznad proseka za početak decembra, ali će u Košavskom području biti jako vetrovito, što će malo povećati osjećaj hladnoće. U ponedeljak će vetar malo oslabiti, a kišna zona se premešta ka severoistoku i istoku. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Pratili ste Globus, hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.